Željko Bjelica iz Zrenjanina izgubio je život u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u četvrtak 23. februara uveče oko 20 časova i 20 minuta na putu Zrenjanin-Melenci kod Elemirske raskrsnice. Željko Bjelica je rođen u Nikšiću, odakle je došao u Zrenjanin i postao član i golman Proletera. U Proleteru se afirmisao, igrao finale Kupa šampiona protiv Barcelone. Bio je internacionalac u Francuskoj, a uspešnu karijeru okončao je u Proleteru, gde je započeo trenerski rad. Kao trener radio je još u rukometnim klubovima Hercegovina, Gradnulica i Vojvodina. Komemoracija povodom tragične smrti Željka Bjelice, koji je bio među omiljenim sportistima i sjajni rukometni stručnjak, održala se u subotu 25. februara u baroknoj sali Gradske kuće u Zrenjaninu. Željko Bjelica je sahranjen na novom groblju u Zrenjaninu.